Teodora Simović pobjednica je trke na 5000 metara. Simovićeva je slavila rezultatom 17 minuta 21 sekunda 54 stotinke. Ona je u trci na 1500 metara zauzela drugo mjesto vremenom 4 minuta 29 sekundi 49 stotih. Muamer Hasanović osvojio je bronzu na 3000 metara vremenom 8 minuta 37 sekundi 18 stotinki, dok je na 5 km zauzeo četvrtu poziciju. Jasmin Ljajić osvojio je dvije bronzane medalje na 1500 metara, rezultat mu je bio 3 minuta 49 sekundi 23 stotinke, a u trci na 5000 metara 17 minuta 42 sekunde 57 stotinki. Nenad Radanović trku na 1500 metara završio je kao četvrti, dok je u trci na 800 metara bio sedmi. Reprezentativka Srbije u atletici Amela Terzić osvojila je 14. mjesto na mitingu Dijamantske lige u Njujorku, iako je ostvarila svoje najbolje vrijeme u trci na 1500 metara ove sezone. Ajla Lukač i Saida Bukvić odnijele su pobjede na internacionalnom turniru Balkan Open 2014. u kickboksu, koji je održan u Tešnju, a na kome je učestvovalo 487 boraca. Ajla Lukač proglašena je za najbolju seniorku ovog šampionata. Obe su u potpunosti opravdale očekivanje i očekivano se domogle najsjajnijih odličija. Posebno je briljirala Ajla Lukač. U pravom smislu je dominirala ringom i zaslužila da bude proglašena prvom pesnicom među seniorkama, mada nije bilo lako, naročito u prvom meču jer Anastasija Petrović važi za izuzetno kvalitetnu i neugodnu takmičarku na prostorima Balkana, rekao je trener kluba borilačkih sportova Novi Pazar Husein Dupljak.